Studentski parlament Državnog univerziteta u Novom Pazaru organizovao je humanitarnu akciju pod nazivom Mi za njih. Ovog puta humanost studenata bila je usmjerena na okruženje i pomoć djeci i sugrađanima kojima je potrebna pomoć. U proteklih mjesec dana na večerima druženja i na prvenstvenim utakmicama košarkaša i rukometaša prikupljena su značajna novčana sredstva koja su namijenjena Udruženju za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama, Udruženju psihologa Novi Pazar i Udruženju za pomoć osoba sa autizmom. Svoj doprinos dali su i zaposleni na Državnom univerzitetu. U ovoj akciji prikupljeno je 135.000 dinara novčanih sredstava. Akciju su podržali Kancelarija za mlade zajedno sa njenim volonterima, Studentski parlament i studenti Državnog univerziteta, kao i Sportski savez grada Novog Pazara sa klubovima koji igraju svoje utakmice u goranskim sportovima. Tu je znači učestvovao rukometni klub Novi Pazar, odbojkaški klub Novi Pazar i košarkaški klub Novi Pazar. Također moram se zahvaliti i rektoratu i upravi Državnog univerziteta koji su dali svoj nesebičan doprinos ovoj akciji. Na inicijativu rektora svi profesori i poslanici na univerzitetu su dali svoj skroman novčani period. Studentski parlament Državnog univerziteta u Novom Pazaru će sa ovakvom praksom nastaviti i u narednom periodu kako bi pomoć stigla do svih onih kojima je preko potrebna.